našega, koji je na nebesima. Svagda sada uvek i u vekove vekova. I odgovori Toma i reče: Gospod moj, Bog moj. Reče mu Isus: pošto si me video, poverovao si. Arhijerejstvo Tvoje, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, vaše preosveštenstvo, braćo sveštenici, draga braćo i sestre. Okupili smo se danas na ovo veličanstveno liturgijsko slavlje na čelu sa našim duhovnim načalnikom, našim vladikom, da u ovu prvu nedelju poprazanstva Vaskrsa, koja se zove Tomina nedelja, proslavimo slavu ovoga svetoga hrama koji je posvećen svetom velikom mučeniku Georgiju. Iako nećemo govoriti danas Okupili smo se
Bogu hvala i ove godine da proslavimo patrona i zaštitnika ove naše svetinje. Okupili smo se u ljubavi pre svega prema Gospodu i prema Georgiju, velikom mučeniku, a i ljubavi međusobnoj, onako kako nas je divno poučio protal Voja u njegovoj predivnoj besedi. Radujemo se mi, ovdašnji služitelji, na ovom velikom daru od Gospoda, a radost su nam učinili veću i braća sveštenici koji su došli ovde da zajedno sa nama molitveno proslave patrona naše svetinje. Tu radost još veću